današnja evo redovna sjednica sazvana nakon 7 mjeseci Skupštine kantona je isključivo u znaku ispunjavanja interesa aktuelne vlasti u oblasti visokog obrazovanja u Unsko-sanskom kantonu. Imali smo imenovanje upravnog odbora, odnosno razrješenje i imenovanje novog upravnog odbora univerziteta u Bihaću protivno normativno pravnim aktima Bihaćkog univerziteta. U nastavku sjednice imamo izmjenu zakona o visokom obrazovanju univerziteta i to je dakle nastavak ove politike prilagođavanja zakonskih propisa u oblasti obrazovanja interesima vladajuće većine na Unsko-sanskom kantonu i mi ćemo naravno ukazati na sve ono što je štetno u tom procesu i što će proizvesti negativne posljedice. Izmjene zakona o visokom obrazovanju su definitivno korak unazad za Univerzitet u Bihaću prema stavu kluba Stranke demokratske akcije u Skupštini kantona. Dakle, imamo niz stvari koje pokazuju da se neće moći osigurati kvalitet nastave u perspektivi na Univerzitetu u Bihaću. Isključivanje obaveze mentorstva za napredovanje u viša nastavnička zvanja će demotivirajuće djelovati kako na studente pri upisu na fakultet, tako i na sami nastavni kadar na Univerzitetu u Bihaću.